Neposredno uz granični prelaz Gradiška, koji se nalazi na strateški najpovoljnijem mjestu u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini, uskoro bi trebalo da bude formirana slobodna ekonomska zona. Načelnik Odjeljenja za razvoj i međunarodne projekte grada Gradiška, Darko Vrhovac, rekao je da su ušli u proces osnivanja slobodne ekonomske i privredne zone. Slobodna ekonomska zona to je jedan poseban prostor pod posebnim carinskim nadzorom koji podrazumijeva da se prilikom uvoza repromaterijala ne plaća carina i PDV ukoliko se taj repromaterijal obradi i izveze, isto tako ne plaća se PDV, što u mnogome ubrzava proces rada privrednicima koji su izvozno orijentisani, a Gradiška je baš ta koja je na vratima Europske unije i mi smo se opredijelili da idemo da osnujemo slobodnu ekonomsku zonu Gradiška koja je tako i osnovana na dvije lokacije, da to bude sadašnja privredna zona u Novoj Topoli i da to bude buduća zona Liman. Sada smo u procesu dobijanja saglasnosti od prije svega Vlade Republike Srpske, pa poslije toga dobijamo saglasnost Saveta ministara da bismo uopšte mogli da osnujemo tu slobodnu zonu. Zona je pogodna za logističke i kargo centre, međunarodne špedicije, velika međunarodna preduzeća, trgovinske i transportne kompanije. Sve navedeno doprinijeće privrednom razvoju ovog područja. Prema makroekonomskim pokazateljima Odjeljenja za razvoj, a prema podacima APIF-a, prošle godine prihod privrednih društava za područje Gradiške iznosio je više od 1 milijardu konvertibilnih maraka. Došlo je do rasta svih pokazatelja kad je u pitanju privreda grada. Ako posmatramo neki petogodišnji ili šestogodišnji period, ti pokazatelji su još onako bolji. Došlo je do rasta gotovo 100% prihoda, profita, kapitala, imovine, izvoza i tako dalje. Gradiška je, ono isto tako moram da kažem, Gradiška je prva, odnosno, ajde ovako ćemo to postaviti, Gradiška je druga u područnoj privrednoj komori po vrijednosti izvoza, područnoj privrednoj komori Banja Luka po vrijednosti izvoza. Treća je u Republici Srpskoj nominalno posmatrano po vrijednosti izvoza. Međutim, ako se posmatra u odnosu na broj privrednih subjekata koje stvore taj izvoz, Gradiška je ubjedljivo prva, jer postoje mnogo veće jedinice lokalne samouprave od Gradiške koje imaju mnogo veći broj privrednih subjekata, ali kada pogledamo po privrednom subjektu, Gradiška je ubedljivo prva u Republici Srpskoj po vrijednosti izvoza, što znači da smo izvozno orijentisani i to nam je geostrateški položaj u stvari i tu nam pomaže geostrateški položaj, tako da kažem i privreda je u stvari izrazito izvozno orijentisana. Upravo geostrateški položaj Gradiške donosi i druge benefite. U Odjeljenju za razvoj i međunarodne projekte u toku je više projekata prekogranične saradnje iz oblasti privrede, obrazovanja, turizma, kulture. Javni poziv za projekte prekogranične saradnje je objavljen 28.7. ističe. Mi kao grad ćemo aplicirati sa 5 projekata prekogranične saradnje, s obzirom da smo limitirani na taj broj, a 2 projekta će aplicirati, jedan projekat će aplicirati tehnička škola sama, jedan projekat naša razvojna agencija, jer nam je želja i cilj da da gradimo te ljudske kapacitete koje mogu da provode takve projekte i u našim drugim organizacijama, a ne samo ovdje u gradskoj upravi. Trenutno smo također aplicirali na 3 transnacionalna projekta. I u implementaciji su trenutno 9 projekata od kojih su neki projekti za koji nemamo obezbeđena finansijska sredstva, ali nam u mnogome pomažu da kasnije dobijemo dobre reference i učestvujemo na nekim važnijim projektima koji mogu da donesu značajna finansijska sredstva gradu Gradiška. U Odjeljenju za razvoj i međunarodne projekte prate javne pozive i već sada u katalogu investicijskih projekata imaju spremne projekte vrijednosti oko 120 miliona evra. Ovakav način rada veoma je cijenjen kod inostranih donatora. Osim toga, intenzivno se radi na promociji grada kroz investicioni profil, katalog privrednika, katalog realizovanih projekata grada Gradiška, kao i katalog investicijskih projekata.